Laura! Filha da puta! Vedi! Una puta, ne znam na ruku, priti ga vam. Hajde. Teraz lodi za brodićem. Hajde, gdje je patka? Hajde, vedi patku, Friško, vedi patku. Vedi patku, gdje je patka? Tu je patka, hajde patka. Hajde. Ako robiš nohan, ako robiš, hajde. Hajde. Алло, чувачок, какой? Видишь? Она плыла. Мы с ним плута. Да, повия она ногами робит. Хайде. Чао. Чао, мама. Чао.